Osnovni naš zadatak je bio da pratimo ovaj zakon o dopunskim pravima boraca, obzirom da ovdje govorimo o onome što je radio Savez ratnih vojnih invalida. Ja mogu istaći da se ovog saveza i ovih članova najviše tiču odredbe zakona o dopunskim pravima koje se tiču liječenja, koji je naravno obuhvata sve i ortosko-proteska pomagala i banjsko-klimatsko liječenje, i evo mogu istaći da smo u ove dvije godine u dobroj mjeri unaprijedili ovu oblast. Predsjednik vam je govorio o nekim brojevima, evo da smo za najtežu kategoriju lica oboljela od paraplegije podigli taj iznos za nabavku kolica, da smo kroz vladu i Skupštinu Tuzlanskog kantona donijeli odluku o izmjeni i dopunu odluke o proširenom obimu, u kome smo još neka ortosko-proteska sredstva uveli, što su ljudi imali do sada probleme, kupovali su svojim sredstvima neke silikonske lajnere, bravice, evo ne znam šta sve. Dakle, sve smo tu u ove dvije godine, 80 sigurno posto, ne znam sad, evo tačno vidim, nema ni ovdje predsjednik, nije onaj tu, nismo pripremili, mislim da je 80% zahtjeva ratnih vojnih invalida za banjsko-klimatsko liječenje u Banji Gradačac da smo obezbijedili. U te svrhe smo u prošloj godini u budžetu imali 170.000 maraka i to je pravo koje po zakonu koriste samo ratni vojni invalidi. Obzirom da je predsjednik, evo, najveći dio iznio onog, ja mogu samo reći da smo mi, kako govorimo, o dvije godine, da je ova vlada došla na 4,5 miliona obaveza prema boračkoj populaciji, dakle, proisteklo iz ovog zakona o dopunskim pravima. Mi smo te obaveze sad sveli na nekih 1,5 miliona konvertibilnih maraka, dakle, 3 miliona obaveza iz 2013. i 2014. godine smo izmirili i evo imamo, samo su nam ostale neke obaveze iz 2016. godine.